Američko ministarstvo odbrane nedavno je ocenilo da je na Zapadnom Balkanu Srbija najpopustljivije okruženje kada je reč o ruskom uticaju. Također se konstatuje da je saradnja Sjedinjenih Američkih Država sa Srbijom u oblasti odbrane i dalje komplikovana zbog težnji Srbije da ostane vojno neutralna i da ne pristupa vojnim savezima. Zamolili smo političara i pravnika Vladana Glišića da prokomentariše iznete američke spoljnopolitičke ocene. Ako neko kaže da je problem to što ste vojno neutralni, to više govori o njemu nego o vama. Vojna neutralnost je jedna civilizacijska tekovina i normalna potreba naroda koji ne želi da bude deo alijanse koja ga je bombardovala. Inače, naša vojska i naša država izuzetno sarađuje sa NATO-om kroz partnerstvo za mir, čak i više nego što bi to možda bilo potrebno. Tako da u tom smislu i najmanji uticaj Rusije na ovom prostoru oni će smatrati malignim, iako je to u stvari ravnoteža u odnosu prema NATO-u da bi mi sačuvali svoju vojnu neutralnost. S druge strane, naprednjaci najavljuju deklaraciju o političkoj nezavisnosti Srbije i prema pojedinim ocenama oživljavaju staru ideju Balkan balkanskim narodima. Pitali smo Glišića da li misli da je deklaracija ostvariva. Ideja Balkan balkanskim narodima je ideja koja je formirana i organizacija Ujedinjenih nacija u smislu da u svakom regionu ljudi, države koje postoje na tom prostoru treba da odlučuju o svojoj budućnosti. Znači sve civilizacijske tekovine međunarodnog prava su na jednoj sličnoj paroli zasnovane. Tako da vojna neutralnost koja treba da bude izraz te političke filozofije je potpuno potrebna, a ona nam je potrebna u vidu deklaracije sigurno zato što u ovom trenutku naša vojna neutralnost je zasnovana samo na jednom članu rezolucije iz 2007. godine. Da bi neutralnost Srbije nastupila u punom kapacitetu, osim deklaracije, potrebno je doneti na nivou zakonskih akata i strategije nacionalne odbrane jasne odrednice o našoj vojnoj, a možda i političkoj neutralnosti. On preporučuje da za to pokušamo da zatražimo podršku u Ujedinjenim nacijama i od drugih međunarodnih faktora.